U današnjem video radu objavljujem vest da Vojska Srbije uvodi u naoružanje izraelski sistem za upravljanje vatrom koji se koristi na puškama FN-SCAR-L kalibra 5,56 mm, a koji je namenjen za uništavanje dronova male veličine ovom puškom. Ovaj sistem će koristiti jedinici za specijalne operacije, odnosno pripadnici 72. brigade za specijalne operacije, koji koriste ovu belgijsku pušku u svom naoružanju. Smart Shooter Smash 3000 proizvod izraelske kompanije koji se do sada dokazao u borbenoj upotrebi, a prvi put srpskoj javnosti je predstavljen na redovnoj analizi stanja i sposobnosti Vojske Srbije i tom prilikom je priređen statički prikaz naoružanja i vojne opreme njenih jedinica u Nišu. Tada je na jednom od stolova bila izložena puška FN-SCAR-L koju koriste pripadnici specijalne jedinice Vojske Srbije, a na njoj je bio montiran nišanski sistem Smart Shooter Smash 3000 i pripadajući list sa taktičko-tehničkim podacima o ovom sistemu za upravljanje vatrom. Kako se navodi u informativnom listu Vojske Srbije, izraelski Smart Shooter Smash 3000 je namenjen za precizno upravljanje vatrom pri gađanju pokretnih i nepokretnih ciljeva malih gabarita iz automatske puške danju i noću. Sistem povećava verovatnoću pogađanja cilja u vazduhu prvim metkom na daljinama od 250 metara za veće ciljeve i dronova male veličine na 100 metara. Smash 3000 se sastoji od displeja rezolucije 640x480 piksela i dnevne i noćne kamere koje pomažu u uočavanju i nišanjenju cilja u vazduhu danju i noću. Ovaj sistem za upravljanje vatrom je povezan kablovima i sa mehanizmom za okidanje na pušci. Smash 3000 nema optičko uvećanje, već se proračunavanjem kretanja i udaljenosti cilja određuje nišanska tačka, odnosno mesto koje vojnik treba da nanišani kako bi pogodio cilj. Izraelska kompanija proizvođač ovog sistema za upravljanje vatrom je Smart Shooter sa sedištem u kibucu Jagur, nedaleko od Haife. Ova izraelska kompanija ima kancelariju u Sjedinjenim Američkim Državama, Nemačkoj za evropsko tržište, kao i u Australiji i Novom Zelandu. Oružane snage Velike Britanije kupile su 225 nišana Smash krajem prošle godine po ceni od 24.000 evra po uređaju, što je izuzetno visoka cena za jedan elektrooptički nišan, ali očigledno je da vredi svaku paru jer ga kupuju najmoćnije armije sveta. Nišan je do kraja godine uveden u naoružanje jedinica za brzo reagovanje britanske vojske, a američka kopnena vojska je kupila isti sistem Smash 3000 2022. godine, jer je na testiranju pokazao odlične rezultate, odnosno odličnu efikasnost u pogađanju malogabaritnih ciljeva u vazduhu. Korišćenje ovakvih sistema za upravljanje vatrom na automatskim puškama prema ocenama specijalista američke vojske je budućnost u zaštiti od dronova male veličine svakog pešadinca. To je već potvrđeno u sukobima u Ukrajini i pojasu Gaze, gde dronovi kamikaze koji nose male bojeve glave, minobacačke mine ili ručne bombe prave sve veće gubitke vojnicima u borbenim dejstvima. Kopnena vojska Sjedinjenih Američkih Država je nedavno oformila i poseban centar za obuku vojnika u borbi protiv dronova, upravo kako bi vojnici koji se angažuju u borbama bili što bolje obučeni za uništavanje novih pretnji iz vazduha. Jedan od sistema koji se koristi u tom centru je i izraelski Smart Shooter Smash 3000 koji sada posjeduje Vojska Srbije, što znači da je Ministarstvo odbrane Srbije shvatilo ozbiljnu odbranu pešadinaca od najveće pretnje danas po njih, a to su mali dronovi koji vrebaju svaku priliku da napadnu.